Juče oko 2 sata u hali 1 Beogradskog sajma bila je gužva kao na tribinama evroligaških utakmica Partizana. Do duše nije bilo horskog navijenja, ali su posetioci sa nestrpljenjem iščekivali dvoboj najboljih šutara u Evropi Davisa Bertansa i Robota. U tri partije koliko su odigrali, letonski reprezentativac slavio je 2 puta, a u prvom duelu Bertans je igrao sa 2 lopte. Letonac je opravdao epitet favorita u preciznosti šuta sa distance protiv automatizovane ruke na Beogradskom sajmu tehnike i tehničkih dostignuća. Robot je napravljen tako da ima 95% uspešnosti šuta, a mogu da mu se podese i brzine. Ovoga puta je bio podešen na 50% moguće brzine. Robotska košarka nastala je u prostorijama firme u Ljubljanoj, a prethodno su u aprilu imali prilike da je vide posetioci na Zagrebačkom sajmu.